nedelju 26. maja od 8 do 17 časova u opštoj bolnici će biti organizovani preventivni pregledi pod pokroviteljstvom, kao što ste rekli, Ministarstva zdravlja. U službi pneumofiziologije biće organizovani snimci pluća za sugrađane starije od 50 godina i pušače sa stažom preko 30 godina. Za ostale naše sugrađane koji se jave na pregled, biće organizovan fizikalni pregled, mislim na službu pneumofiziologije, i sa sumnjivim ili patološkim nalazom biće upućeni na RTG snimke. U službi biohemijske laboratorije radit ćemo nalaze hormona štitaste žlezde, krvne slike i ovoga puta i tumor markere prostate, odnosno PSA. Ono što je interesantno za našu najmlađu populaciju, naše najmlađe sugrađane u službi fizikalne medicine, biće organizovani pregledi za predškolski i školski uzrast naših malih sugrađana. Akcenat jeste na deformitete lokomotornog sistema, odnosno deformitete kičme i stopala. Tu će naši fizijatri raditi preglede, uočene deformitete, odnosno patološke nalaze, dalje ćemo ubaciti u diagnostiku i eventualno lečenje. To se odnosi na sve druge preglede koje ćemo raditi u nedelju. Moram napomenuti, znači, da se u službi pneumofiziologije sve odigrava u ATD dispanzeru, naravno u službi biohemijske laboratorije u prizemlju gde se vrši uzorkovanje standardno, tamo će biti organizovano uzorkovanje krvi na pomenute analize, i naravno u službi fizikalne medicine gde će naši fizijatri raditi preglede preškolske i školske dece. Centralni šalter, znači gde će se naši sugrađani javiti u nedelju, jeste prizemlje internističkog bloka, šalter službe radiologije. Apel da se naši sugrađani jave u što većem broju. Napominjem da su ovo preventivni, besplatni pregledi, bez uputa, bez knjižice, nisu kontrolni, što znači da je akcenat na prevenciji za sve one sugrađane koji se do sada nisu javljali na ovakvu vrstu pregleda. Poželjno bi bilo da se jave.